U nastavku dnevnika gošća je zastupnica SPD-a u njemačkom Bundestagu Jasmina Hostert. Gospođo Hostert, prošlo je više od 8 mjeseci kako ste izabrani u Bundestag kao zastupnica SPD-a. Kako gledate na vaš dosadašnji angažman? Da, to vrijeme je jako brzo proletilo. Startovali smo jako pozitivni jer je SPD dobio najviše glasova. Imamo kanclera Scholza i 8 mjeseci kasnije i dan danas sam jako pozitivna. Naravno, malo su se teme promijenile. Rat u Ukrajini je, nažalost, postala prva tema o kojoj debatujemo i naravno imamo koaliciju i tu imamo i sve ostale teme i ugovor gdje moramo sve te teme isto da obradimo. Ima se puno posla, tako da se ne bunim. Semafor u koaliciji mnogo pažnje posvećuje Zapadnom Balkanu, a posebno Bosni i Hercegovini. Što Bosni i Hercegovini donosi takvo usmjerenje njemačke politike? Ja mislim da tu ima više razloga. Jedan razlog je sigurno da sada imamo više poslanika u Bundestagu porijeklom Bosne i Hercegovine i porijeklom sa Zapadnog Balkana generalno. Tako da smo u parlamentarnim grupama, tu se skupljamo, tu se skoro svake sedmice sastajemo kad smo ovdje u Njemačkoj, u Bundestagu u Berlinu. I svi u ovim odborima u kojim smo aktivni gledamo da koncentrišemo temu na Bosnu i Hercegovinu, na situaciju u Bosni i Hercegovini. Ja mislim da je to sigurno jedan razlog. Drugi razlog je rat u Ukrajini, gdje je sigurno i Njemačku, a i čitavu Evropsku uniju isto strah, ili niko ne želi da nastupe sukobi ili rat u drugoj nekoj regiji, recimo kao kod nas. Tako da te dvije komponente skupa daju puno više pažnje sada Bosni i Hercegovini nego što je bilo u prošlosti. To je meni jako drago i ja mislim da sad imamo šansu i to je sad situacija gdje moramo da iskoristimo ovu priliku da poguramo procese u Bosni i Hercegovini, reforme koje su potrebne da se urade ka putu članstva Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu. Gospođo Hostert, očekujete li da će rezolucija o Bosni i Hercegovini konačno ugledati svjetlo dana i da li rezolucija može donijeti promjene i pomoći da se okonča politička kriza u Bosni i Hercegovini? Naravno da može, sigurna sam, i to je bio i cilj te rezolucije. Imamo sad papir na kojem pišu jako bitne tačke. Tema su sankcije, tema je isto prisustvo Njemačke u Bosni i Hercegovini. I tako sada možemo konkretno da postavimo aktivni u Bosni i Hercegovini, jer imamo tu rezoluciju i ona je uvijek kao okvir našeg stupanja u Bosni i Hercegovini i bilo je bitno da imamo neku vrstu papira i to je sigurno sada jedna vrsta prvog papira. Bit će sigurno i drugih rezolucija, ali sad je to jako bitno bilo za početak i Njemačka je jako svjesna, naš kancelar Olaf Scholz je jako svjestan i rekao je, pogotovo ove sedmice više puta, da moramo podržati čitavu regiju Balkana, da se pridružne familije Evropske unije. Kako Njemačka gleda na proširenje Evropske unije, ima li mjesta za Bosnu i Hercegovinu? Da li smo zaslužili kandidatski status ako vlast nije bila u stanju osigurati novac ni za provođenje izbora? Ja razumijem da to jučer nije bio baš neki pozitivan znak, ali to nije sigurno bilo do Njemačke. Njemačka vidi Bosnu i Hercegovinu u Evropskoj uniji i čitavu regiju. Ja mislim da je budućnost Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Ja bih voljela da možemo što prije da pokrenemo procese. Prošlo je već skoro 20 godina gdje pričamo o tome da Bosna i Hercegovina ide ka tom putu Evropskoj
Evropskoj uniji sad imamo šansu da budemo konkretni, imamo koaliciju koja je jako složna po tom pitanju i moramo taj trenutak sada iskoristimo. Ja se jako nadam da će ove naredne godine u ovoj koaliciji dovesti do još pozitivnijih odluka nego do sada. Iako taj znak iz Brisela možda sad nije bio totalno pozitivan, mi nećemo odustati da radimo na tome da Bosna i Hercegovina sada ne čeka opet nekih 10-20 godina da postane članica Evropske unije. Posljednjih godinu dana gotovo svakodnevno slušamo nove priče o podjelama Bosne i Hercegovine, a građani strahuju od ponovnih sukoba. Naši prvi susjedi bez ustručavanja miješaju se u unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine. Kako komentarišete takav odnos? Kako se na to gleda da predsjednik Republike Hrvatske prijeti čak i NATO? Pa ja mislim da to uopšte nije okej i ne pomaže ni tim državama koje se tako jako miješaju u politiku Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je suverena država i treba da bude u stanju sama da zastupa za sebe i tu se ne bi trebao niko previše miješati. Mislim da je to negativan znak. Nama je bitno, naravno, da imamo jaku regiju u Evropi i mi gledamo Bosnu i Hercegovinu kao dio regije Balkana i želimo dobre odnose sa svim državama na Balkanu, sa nekima je malo lakše, sa nekima je teže. To jeste činjenica i tu mi posmatramo i znamo tačno koje su države sa kojima možemo lakše i teže surađivati. Gospođo Hostert, hvala vam na izdvojenom vremenu i što ste govorili za Dnevnik o kanala. Hvala vama.